Vamo, Buccio! Vamo, Stregl! Stregl, vamo! Buccio, Buccio! Ajmo, Buccio! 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 Ehi! Radi, radi! Stisni! Thank you.
Treća runda. Stisni! Idemo, kreni! Kreni ga! Kreni! Ajmo, Vuco! Kreni ga, kreni! Kreni ga! Ima još 20 sekundi, tako nešto. Stisni ga, ajmo! Ej, bravo, bravo! Tako, direktno! Izvuci se! Izvuci se, Kucao! Izvuci se! Puni glas sebe! Puni glas sebe! Okreni, okreni! Idemo, idemo, odmah, odmah, odmah uz njega! Stisni! Oh!